Sumirajući godinu na izmaku, u DSS-u podsjećaju da su postali deo nove vladajuće koalicije u veoma teškom trenutku za grad Kragujevac. Ukoliko se uporedi trenutna situacija sa decembrom 2014. može se zaključiti da je daleko bolje, ocenjuju u DSS-u i ističu da su podržali stabilizaciju gradskog budžeta, izmirenje dugova prema školama, reprogram ostalih dugovanja i sve drugo što je doprinelo poboljšanju stanja u gradu Kragujevcu. To je nedovoljno, znamo da je to malo, ali očekujemo da će nakon narednih lokalnih, pokrajinskih, a mi očekujemo i republičkih izbora, da će glas DSS-a i uticaj DSS-a i na lokalnom nivou znatno porasti i očekujemo i sigurni smo u to da će 2016. godina biti još bolja i za grad Kragujevac i za građane Kragujevca. Đajević je prokomentarisao i situaciju na republičkom nivou uz ocenu da je za DSS 2015. bila izuzetno teška godina, jer je, kako je rekao, iako van parlamentarna stranka trpela intenzivne napade, a bilo je i pokušaja cepanja. On je naglasio da je uprko svemu DSS ostao jedinstven sa prepoznatljivim programskim ciljevima i napomenuo da će na narednim izborima nastupiti kao deo patriotskog bloka zajedno sa Dverima, udruženjima građana i nezavisnim intelektualcima.